Film Janja i logor Bežice govori o životu stanovnika Janje u periodu 1991. do progona Bošnjaka 1994. godine. Sagovornici u filmu su osobe koje su preživjela ratne strahote. Svi su one bili ovdje, preživjeli ovdje, to su također stanovi koji su izgubili nekoga ovdje, jednostavno Unešana je i emocija imamo od njih 12. Ropetero mi je zaplakalo na, na, na intervjuima. Bilo je izvjetno teško otvarati te ljude ponovo da se sjećaju svega toga. Riječ je o trilogiji filmova Janja Smaragna Kapija na istočnom Bedemu i ko su Janjarci. Uradili smo egzodus dešavanja u predu 92. Skočić, dakle Kozluk i Šepak. A, također drugi film ko su Janjarci imamo, pored ovih dokumentarnih filmova sa teškom sudbinom, imamo i dokumentarni film o jednom brojaču Panjeva, to se radi o te, to je bošnjačkoj zemlji u Srbiji, A, Sinoć je bila Kosu Janjarci, večeras ova je radimo na trećem, uglavnom želim na glas da ovdje sa našim legendarnim avdom u Senoj Cenuta radimo na još dva filma veoma važna za domovinu Bosnu i Hercegovina. Ljudske sudbine ispričane su u 150 minuta koliko i traje trilogija filmova.